Moje ime je Almir Mešković, dolazim iz Bosne, tačnije iz Tuzle. Sviram harmoniku. Moje školovanje počelo, naravno, u Tuzli. Gdje posle Tuzle nastavljam školovanje u Sarajevu, na muzičkoj akademiji u Istočnom Sarajevu kod profesora Zorana Rakića, gdje nakon završenja muzičke akademije putujem u Oslo, gdje nastavljam svoje master studije i gdje u suštini dan danas živim. Evo, prošlo je poprilično puno godina, osjećam se čak malo i staro, jel? Čovjek ne razmišlja o to, ali u suštini prošlo već 9 godina, jel? Tako da, živim i radim u Oslu, tu sam upoznao i Daniela, s kojim večeras nastupamo ovdje u Kragujevcu. I moram da kažem da je prvi put u suštini da nastupam u Kragujevcu. Svirao sam u Beogradu, Lazarevcu, Smederevu, ali evo nikad ovdje, tako da i meni je drago u suštini što smo u Kragujevcu, to je što sam napokon u Kragujevcu, pošto je Kragujevac jako poznat centar kad je u pitanju harmonika. Daniel je došao godinu dana posle mene, znači ja sam bio taj koji je probio led, i on je došao na gotovo u suštini, ali dobro, ajde, nećemo tim detaljima. Upoznao nas je jedan, mogu da kažem, čuveni norveški profesor koji predaje na muzičkoj akademiji, Steinar Ovsdal. On je Daniela poznavao od prije. A mene je upoznao, ja mislim, prvi dan kad sam kročio na muzičku akademiju u Oslu, on je bio tu, ne znam nijakako, u suštini znao, ali eto svakam u čast kad je znao kad ću da dođem, tačno, znači, čekao me u kantini, znači, čim se uđe na akademiju, kantina je tu, jel? I on me ovako čeka i govori, ti si onaj dječak iz Bosne, ja sam bio u Bosni, to je bilo sve. I onda je krenula priča, pričali smo puno Danielu, i on je rekao da će sljedeće godine da dođe jedan sjajan violinista i da bi on imao baš veliku želju da nas upozna. I u suštini tako se i desilo. Daniel je došao nakon godinu dana u Oslo i znači ono, odmah smo Steinar organizovao koncert gdje smo nastupili Daniel, ja i dvije djevojke, jedna sa Kube i sa Nepalom. Inako to je bilo onako jedan čarobni sastav, da kažem. Mislim, znate kako je kod nas ovdje, harmonikaš s harmonikašima, pjevač s pjevačima nekako, a u Norvežani oni obožavaju da prave tako te neke nestandardne ansamble, da ih tako nazovem, i obožavaju da muzičari ne sarađuju samo sa muzičarima, nego da generalno sarađujete sa raznim umjetnicima, što koliko toliko širi vidike. Tako da, da, poslije tog prvog koncerta došli smo na ideju da sviramo zajedno. I da, prvu godinu kad sam ja došao, napravili smo jedan bend koji se tada zvao Habanero, da. I onda smo u suštini, Daniel je se priključio tom bendu i onda smo se na kraju zvali Kurajberi, na našem, jel? Ili The Kurajbers. I da, to je znači neki taj naš put poznavanja. I evo, od tada je prošlo oko 8-9 godina, sviramo dalje zajedno, lijepo nam i družimo se. Mi smo prije svega prijatelji. I onda sami tim, nekako taj muzički dio ide prirodno u stosu. Zovem se Daniel Lazar, dolazim iz Ovče, kraj Beograda. Završio sam Fakultet muzičkih umetnosti u Beogradu. Nakon toga sam upisao master studiju u Norveškoj. Celog života sam svirao i klasičnu i narodnu muziku, zato što je moj deda bio izuzetno dobar izvođač rumunske narodne muzike, pošto ja imam u svojim genima malo Rumunije, što se kaže, tako da počeo sam sa klasikom, to mi je jako dobro išlo. Imao sam dosta dobre rezultate sa tim, ali nekako je srce htjelo da se bavi malo i tradicionalnom muzikom. Nije ništa ozbiljno bilo iza cele te priče, dok nisam imao po prvi put priliku da učestvujem na Tutti World Music radionici. I tu sam vidio da u suštini sa narodnom muzikom može svašta nešto da se uradi, da se promeni, da joj se da malo drugačiji prizvuk, da se modernizuje na neki način, ali opet da ostane to ono lepo što jeste. Tako da kad sam otišao u Norvešku, imao sam
imao sam sreće da sam poznao jednog jako dobrog profesora sa akademije koji je u tom momentu bio šef katedre za etnomuzikologiju. I onda je on meni rekao, pošto je znao me od ranije, znao da sviram jako dobro narodnu muziku, rekao mi je da ima taj momak jedan iz Bosne koji fino svira harmoniku, koji svira i klasiku i narodnu muziku. Ja sam izuzetno skeptičan bio, pošto znam da te stvari su vrlo, vrlo drugačije i uglavnom se ne slažu jedno s drugom, tako da sam, rekao sam, to je svaki put kažem da nema šanse. Verovatno svira klasiku okej, ali narodnu muziku verovatno svira lošije i onda smo imali prilike nedugo nakon toga da sviramo na koncertu zajedno. To je bila najluđa kombinacija moguća. Ja iz Srbije, Almir iz Bosne, Kubanka na flauti i na perkusijama devojka sa Nepala. To je bilo. Ali tad sam uvidio da u stvari jako puno zna i da imamo vrlo sličan razvojni put, što se kaže, i da imamo slične interese, pa smo odatle razvili kroz razne neke projekte. Ljudi ne možete prevariti. Ako postoji magija, magija postoji iz jednog razloga, a taj razlog je što to dvoje ljudi se razumiju, razmišljaju isto i žele, znači ono, nekako dišu istim plućima i jednim srcem. Tako da, teško je napraviti nešto posebno ako se sve kockice ne slažu. Sviramo od 2013. godine, ali ne isključivo u ovom sastavu. Mislim da smo možda 2014. krenuli samo nas dvojica da nastupamo. Naravno da su bitni nastupi, nastupamo jako puno, imamo u prosjeku 70-80 koncerata u ovom, u ovom sastavu godišnje i mislim samo kroz nastupe u stvari čovjek može da nauči šta, da ne kažem šta pali kod publike, ali šta je ono što je naša jača strana. I ono što je lepo kod Norvežana je da kad im se nešto dopadne, uglavnom dođu i onako elaboriraju šta je dobro, tako da smo nekako trudili se da izvučemo iz tih komentara esenciju i da pokušamo to da primenimo na našu muziku, a mislim da naši aranžmani su odraz i naših ličnosti, a i naših sposobnosti, da tako kažem. Tako da je vrlo specifičan projekat. Je muzika sa našeg područja, znači iz Srbije, Bosne, Rumunije, malo prije se i Bugarske. Samim tim da mi živimo u Norveškoj, znači imamo tu i taj neki norveški začin, to je taj neki protkani skandinavski zvuk koji se konstantno pojavljuje u svim našim numerama. Tako da mi smo klasični obrazovani muzičari i uspjeli smo nekako da sve te posebne začine nekako uskladimo i da to ne bude onako jedna vreća natrpanih stvari bez nekog koja nije osmišljena onako fino i da učinim muzika sa naših prostora koja je u nekom finom celofanu malo upakovana na neki drugi način i ne znam do sada, znači kritike su sjajne, album nam je bio jedan od 15 najboljih albuma u Evropi kad je u pitanju svjetska muzika i u Skandinaviji također. Tako da ljudi sjajno reaguju na muziku i što je nama satisfakcija i što nam daje samo podstrek da budemo još bolji. U suštini pokušavamo da predstavimo našu narodnu, tradicionalnu muziku na najljepši mogući način, kako ta muzika to i zaslužuje. U Norveškoj narodna muzika se izučava u prostorijama muzičkih akademija i oni su jako ponosni na svoju narodnu, tradicionalnu muziku, dok kod nas je to već malo škakljiva tema, jer ono ne smije baš svako da čak priča o tome. A nećete vjerovati da vam kažem da Norvežani
da je njima naša narodna tradicionalna muzika nešto vanzemaljsko, znači oni to je nešto tako posebno njima da mi, na primjer, kad nešto odsviramo, ako oni, ono, wow, kao, i onda mi kad njima ispričamo da u suštini da se ta muzika ne uči na muzičkoj akademiji, da je čak i zabranjeno svirat, mislim, ja znam da postoje razni muzičari i da se muzika predstavlja na razne načine, ali Daniel i ja što pokušavamo jeste da, znači, predstavimo našu narodnu muziku u što boljem maniru i dosta smo uspjeli da je predstavimo u mnogim zemljama gdje su ljudi bili očarani i presretni što su imali priliku da čuju tako nešto. Tako da želim samo da da malo vjetra u jedra ovim i novim muzičarima, ali i ovim koji su već tu na sceni, da uvijek pokušaju da promovišu našu muziku, jer to je ono što smo mi zapravo.